Upravni odbor Republičkog fonda za penzijsko i invalidsko osiguranje doneo je na današnjoj sednici odluku o troškovima rehabilitacije korisnika penzija i ceni smeštaja njihovih pratilaca. Finansijskim planom fonda PIO za 2023. godinu za društveni standard penzionera planirano je 698,4 miliona dinara, što je za 7,5% više u odnosu na prethodnu godinu. Kako je objavljeno na sajtu Fonda PIO, shodno današnjoj odluci, fond će uskoro raspisati oglas za podnošenje prijava za upućivanje na besplatnu rehabilitaciju.